Samir Aljukić, Jasmin Kurtić, Adnan Đulović i Vedran Matović uhapšeni su zbog postojanja osnova sumnje da su, između ostalog, počinili krivično djelo zloupotreba službenog položaja. U kantonalnom MUP-u ova hapšenja nazivaju početkom odlučnog razračunavanja sa protivzakonitim djelovanjima u svojim redovima. A javno ovdje obećavam građanima i policijskim službenicima da ću sve dok se budem nalazio na ovoj poziciji učiniti sve da se stvori nesmetano okruženje za normalan rad i funkcionisanje policije u cilju otkrivanja i lišenja slobode onih osoba koji su to zaslužili. Uhapšeni policajci su osumnjičeni da su u proteklih nekoliko godina ucjenjivali privrednike u Tuzlanskom kantonu, a u vezi sa kontrolom kod transporta roba te sa obraćenim kaznama. Privrednici, opterećeni ogromnim fiskalnim i parafiskalnim nametima koje kreiraju aktualni zakoni u Bosni i Hercegovini, uglavnom šute o ovim vrstama pritisaka. U okviru zakona čovjeku možete dobro pomoći i možete mu i dobro odmoći. Prema tome, treba će nama još puno vremena da usvojimo te neke europske standarde, nekog normalnog poslovanja. BiH javnost, koja skoro svakodnevno sluša vijesti o otkrivenom kriminalu i korupciji u institucijama ove države, pita se da li još uopšte ima poštenih ljudi u državnom aparatu. Sociolozi ovaj fenomen ne vide kao duboku krizu društva, već smatraju da je sve samo posljedica lošeg vođenja države. Događa se zapravo da se naši politički lideri zapravo ne fokusiraju u hijerarhiji prioriteta na privredni kriminal, a naši politički lideri generiraju u stvari pogrešnu privatizaciju, pljačkašku privatizaciju, privredni kriminal, pa može se čak reći i organizirani kriminal. Po naredbi Općinskog suda Tuzla, službenici Federalne uprave policije danas su pretresali stambene objekte, službene prostorije i vozila uhapšenih policajaca. Po završetku kriminalističke obrade uhapšeni će u izvještaju o počinjenom krivičnom djelu najvjerovatnije sutra biti predata u nadležnost kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. Za Dnevnik BiH televizije iz Tuzle, Samir Kahrović.